Pozorište Lutaka Niš počelo je novu pozorišnu sezonu ovog vikenda najnovijim predstavama. U subotu 8. septembra igrana je predstava Patkica Žutkica, a u nedelju 9. septembra predstava Cveće male ide. Nova postavka predstave Patkica Žutkica premijerno je izvedena u martu ove godine. Predstava govori o hrabrosti, neustrašivosti, zajedništvu, odgovornosti i oživljava potrebe današnjih mališana za lepim, humanim, dobrim i poštenim u svetu i trenutku u kome živimo. Predstava Cveće male ide je premijerno izvedena 22. juna u okviru proslave 60. rođendana pozorišta Lutaka. Kroz poznati sadržaj bajke i priču o petogodišnjoj Idi i njenom novorođenom bratu, ova predstava predstavila je deci problem ljubomore. U toku septembra na repertoaru su i predstave Mala princeza, Mogli, Lepotica i zver, Tri praseta i Alisa u zemlji čuda. Cena ulaznica iznosi 200 dinara.